Dame i gospodo, poštovani gosti i uzvanici, dobra vam večer i dobro nam došli. Pozdravljam prisutne ovdje u Hrvatskom narodnom kazalištu u Zagrebu i sve koji večerašnju priredbu prate u izravnom prijenosu Hrvatskog radija i Hrvatske televizije. Tamburaški orkestar Hrvatske radiotelevizije ovom svečanošću obilježava 60. obljetnicu djelovanja. Mlađi od radija, a stariji od televizije, orkestar je pratio i ispratio mnoge naraštaje pjevača. Vrsni glazbenici izvodili su djela domaćih i stranih klasika i suvremenih skladatelja. Orkestrom su ravnali ugledni dirigenti, a možda niste znali da je 1980. godine prigodom nastupa u Milanu dirigent bio Lovro Matačić. Sudjelujući u zvucima svoga vremena, ovaj ansambl slijedio i otkrivao tradiciju, potvrđujući i predstavljajući tamburu kao jedan od znakova nacionalnog identiteta. Kako je ovo radio-televizijska priredba, na videoprojektoru prikazat ćemo dio povijesti orkestra, a slušatelji radija prepoznaće popularne pjesme i pjevače. Drago nam je što smo večera zajedno i još jedanput dobrodošli na rođendansko slavlje Hrvatskog taburaškog orkestra radio-televizije. Dirigent je maestro Siniša Leopold.
Sveg života blago, čisto srce iz njega.
beharček plavý, z tebe pil jsem milý vůn. Byl jsi svědok našoj slavy, z tebe pil jeho styl vůn. Zvlékel jsem te iz prašine, kde si dugo prázen stál, byl si svědok nám, staríne, kak hrvát je pity znal. Praznili su te junaki, dragoj domovini v čast, ali je od njih znali vsaki, rad za domovinu past. Ja pak tebe stišem sebi, ti veselja nam pajdaš, povjeravam ti ko tebi da mog srca tajne znaš. Peharček moj, peharček moj, odne peharček moj, peharček moj, odnesi sladký pozdrav moj, za ňu ispijam tebe rád, papíno makar za best.
Koncertna djela i obrade pisane su za tambure. Od autora čija djela je orkestar često izvodio, podsjećamo na skladbe Paje Kolarića, Tihomila Vidošića, Josipa Kaplana, Josipa Andrića, Julija Njikoša i Borisa Krnice. Thank you.
dirigent Hrvatskog tamburaškog orkestra Zajc u Zagrebu i prije 6 decenija osnivač ovog tamburaškog orkestra Radio Zagreba, Josip Stojanović stekao je velike zasluge za promidžbu i popularizaciju ovog našeg tradicionalnog narodnog glazbala. Kao skladatelj napisao je uputu Tamburanje, a zatim njegova je velika zasluga što je ono vrijeme naše najpoznatije hrvatske skladatelje, kao što su to bili Antun Dobronić, Krsto Odak, Ivo Lotka Kalinski, dr. Josip Andrić, Tihomir Vidošić pa Boris Krnic, naveo da svoja djela pišu za tamburaške orkestre. Josip Stojanović napisao je Vedru uvertiru 1939. godine, koja je nagrađena na natječaju Hrvatskog tamburaškog saveza u Osijeku, a poslije toga nastale su njegove skladbe 2 kumoreske, 7 pjesama, zatim plesna suita i mala suita koju ćemo sada slušati u izvedbi tamburaškog orkestra Hrvatske radiotelevizije pod vodstvom maestra Siniše Leopolda. Čuli smo malu svitu Josipa Stojanovića, prvog dirigenta orkestra.
Sadašnji voditelj Siniša Leopold napisao je mnoge obrade i skladbe, a u sljedećoj izvedbi orkestru se pridružuje, možemo reći, još jedan ansambl i još jedan virtuoz na bocama. Thank you.
na svetu ja menjal te ne bi. Moj Zagreb tak imam te rad. Svoj dom i veselje sem našel u tebi. Za mene najlepši si grad. Ugledi poznam, se ulice znam, u tebi sam srećen i nikada sam. Pa gde god u svetu popeval bumara, osluhni ju sam. Jer ti najdragši si mi, najslajša opetka življenju si mi. U mojem najlepši si grad, moj Zagreb, tak imam te rad. Moj Zagreb, tak imam te je lepši Maksimir. U njem raste debel žir, a pod žirom kavalir. To i cura ne da mir. Ljubit ćeš se iznenada.
ja ljubim, jer strune srca glasno poje. Ljubim, jer sreća krasi život nam. Ljubim, jer tako hoće srce moje. Hvala ti sve, što ti je dosti.
danas sve mene nek sjeti. Stari šešir visi pokraj vrata i što mati znala mi je reći, Bog je dao srce mu od zlata. Još i danas čujem one riječi, samo dobre Bog na kraju čeka. Zato sine od svih mojih riječi, nek u srcu ostane bar neka. Otišo je otac moj polako, otišo je stazom što bi juga, pratile ga neke stare pjesme, sve do rijeke kojom teče tuga. Otišo je pjetli kad se bude, kao da u šetnu neko kreće. Otišo je s mirisima jutra, da li je znao da se vratit neće. Otišo je s mirisima jutra, da li je znao da se vratit neće. Rasulo se jutro kroz ravnicu, sve je tu, a njega nema više. Tuga ušla tamburi kroz žicu i koda su pjesme sad tiše. Otišo je otac moj polako, otišo je stazom što bi juga, pratile ga neke stare pjesme, sve do rijeke kojom teče tuga. Otišo je pjetli kad se bude, kao da u šetnju nekud kreće. Otišo je s mirisima jutra, da li je znao da se vratit neće. Otišo je s mirisima jutra, da li je znao da se vratit. La dai la dai la dai la dai la dai. U Tamburaškom orkestru Hrvatske radiotelevizije djeluje 13 vrsnih solista. Njihova gošća večeras je mlada, ali u svijetu poznata violinistica Laura Vajon. Tambura igra, a Laura svira. Thank you.
svirci moji, još je rano, tek je ponoć tu. Svirajte polagano, uspavajte nju. Propio sam tri imanja, još se smije iz čokanja. Pustit ću je, neka sanja, lijepa je u snu. Svirci moji, još je rano, tek je prošlo tri. Još je noć pod Jorgovanom, tamo ona spi. Izludi me kako diše, Jorgovanom sve miriše. Neće biti nikad više to što noćas mi. Svirci moji, valja poći, tulumu je kraj. Ubit će me njene oči, spržit će me sjaj. Dan je blizu, zora rudi, budite je, nek mi sudi. Možda zorom griješni ljudi odlaze u raj. Nek mi sudi. Možda zorom griješni ljudi odlaze u raj. Možda zorom griješni ljudi odlaze u raj. Šezdeset godina je veliki jubilej i ovaj njihov rođendan je itekako značajna obljetnica, ali tih 60 godina sam i ja proveo sa njima sve prateći šta radi, pa i čak i nekoliko godina prije. Razmišljajući što da uradim za takvu prigodu, onda ono, da li su neki cvjetić, da li je ovaj lovorov vijenac, obično daje ili neke prigodne riječi, međutim ja sam se odlučio za nešto drugo, napisao sam skladbu to kao moj mali prilog ovoj njihovoj velikoj proslavi ovog divnog orkestra zajedno sa Sinišom i napisao sam skladbu Zlatne tambure. A nadam se da će se pružiti prilika još i za Dijamantne tambure. Thank you.
Tamburaški orkestar Hrvatske radiotelevizije sudionik je svih važnih tamburaških događaja u našoj zemlji. Slikom i zvukom podsjećamo na dio festivalskih nastupa te radijskih i televizijskih emisija. Jedna od evergreenskih izvedbi ovog ansambla svakako je Ples sa sabljama u obradi i pod vodstvom Zlatka Černjula, koji je priredio i Strausovu Pizzicato polku. Thank you.
sada zaboravi. Navikla sam da mi stalno olaziš i nestaješ. I bolje je s tobom sve kad lažeš i kad kažeš da ne odlaziš. Bolje je za kraj još jednom da me zagrliš, da me zagrliš. Samo ne, ne, daj mi da se sad probudim jer ne. U stamburu i na tamburi kao da se može sve, ili gotovo sve. Nove skladbe, klasika, ali na drugi način. Poznate teme, evergreeni, narodne ili starogradske pjesme. A pamtite li ovu? Ej, pletenice, odu zvizdice danice, ne izlazi rano je, rano je, rano je, zlato moje, rano. Evo. Uf.
Hvala. Evo, ja sam pokušala napraviti jedan mali uvod u još jedno listanje zajedničkog glazbenog spomenara. Od ljubavne priče do male noćne muzike, od mužikaša do fale. Uostalom, poslušajmo, pogledajmo i zapjevajmo zajedno. Oh,
ovo sam, karave i plave, dosta cura sa života svog. Al' ko tebe još nijednu tako suro draga i sokaka moj. Al' ko tebe još nijednu tako suro draga i sokaka. Rožica sem bila, rožica već ne bu. Dok mile do mine, ja već cvela ne bu. Rožica sem bila, rožica već ne sama, treba mojoj ti i ja. Eh, što nisi noćas nama, baš je drava zaspala. Neće pjesma krenut sama, ma treba mojoj ti. Thank you.
cura voli tamburaša, a berdaša i cura i snaša. Op, žica, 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 drma mi se kabanc. Op, žica, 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 drma mi se kabanc. Op, žica, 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 drma mi se kabanc. Op, žica, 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 drma mi se kabanica. Srnice krne, pa te bude taj sitni sat. Sne nežice, polovo te krne, dok ti nižu visere obrat. Stavi svjetiljku u prozor, kada čuješ pjesme glas, pa kad vidiš ko ti ide, siđi dolje među nas. Stavi svjetiljku u prozor, makni pirange na čas, da te žice bolje vide, da ti taknem svaku glas, da te žice bolje vide, da ti taknem svaku glas. Živi se od mora, od mriža i uza, proidu se žulji od vesla. Mašklina, crjene su oči od noći i suza, žuljave nam ruke su hrde. Kasnina, i duče do nas nevere i kiše, i svaki dan smo zgrbljeni sve više. I bak više od sveg i od cpili pota, svega života. Mi volimo more, more naše plavo, sve naše je znaš. Ti si snaga sreća, cijeli život naš. Pred tebom su steze trudne i daleke, celu noć u šiše bledi moj badaš. I videl u švrbe prignute znad reke, budeš čut kak zvezde padaju. Oko jedne hiže na vrtići lete kresnica u soku, celu noć blešći, tam te bude zemla zimala kad dete, tam zeleno domovina.
sjajna, reci mi, ko će mene ljubiti? Samo spavaj mjeseče, nije tebi do mene, samo spavaj skići se. Nije tebi do mene. Oho! Ej, svirači u violaščača, ej, svirači u violaščača, što svirate kad niko ne plaća? Što svirate kad niko ne plaća? Zvali, ali su nas na pijaču zvali. Jedan, dva, osa, Tamburaški orkestar Hrvatske radiotelevizije osnovan je 1941. godine kao profesionalni ansambl tadašnje radiostanice Zagreb. Zvuci tambure na Radio Zagrebu prvi put su se čuli znatno prije, 29. svibnja 1926. godine, svega 14 dana nakon osnutka radija. Prvi dirigent ansambla bio je Josip Stojanović, a uz njega orkestrom su ravnali Sergije Rajnis, Vladimir Mutak, Željko Brkanović, Silvije Glojnarić i Zlatko Černjul. U svom višegodišnjem djelovanju Tamburaški orkestar Hrvatske radiotelevizije ugostio je mnoge poznate vokalne i instrumentalne soliste svih glazbenih žanrova. Posljednjih nekoliko godina orkestar je proširio svoj program i obogatio glazbeni izričaj zahvaljujući skladateljima Emilu Kosetu, Boži Potočniku, Ivi Josipoviću, Igoru Kuljeriću. Uz još neke skladatelje, oni svojim skladbama odmiču tamburu od njezine dotadašnje tradicijske uloge ka suvremenom glazbalu bogatih izvedbenih mogućnosti. Stoga nije neobično na tamburi čuti izvedbe od klasične glazbe i vječnih melodija do popularnih starih hrvatskih napjeva i džeza. Ansambl Slavljenik snimio je više od 10.000 naslova narodnih pjesama, plesova i koncertnih skladbi koje su pohranjene u indoku HRT-a i još uvijek ih možemo čuti u programu obaju medija. Prenoseći zvuk tambure kao važan dio glazbene kulture i tradicije hrvatskoga naroda, orkestar je prisutan u diskografiji i filmskoj produkciji, izdavši desetak zapaženih nosača zvuka, što samostalnih, što u suradnji s uglednim glazbenim i vokalnim solistima. Svirajući na dva sustava instrumenata, orkestar dolično predstavlja hrvatsku narodnu i tamburašku glazbu. Uz već spomenute skladatelje tomu su pridonijeli i aranžeri Zlatko Černjul, Mladen Jeličić, Zlatko Potočnik, Siniša Leopold, Stjepan Mihaljinec, Nikica Kalođera i drugi. Stvoren je poseban stil kojim se ovaj orkestar razlikuje od ostalih orkestralnih sastava takve vrste ne samo u nas, već i u svijetu. Od 1985. godine orkestar vodi šef, dirigent, skladatelj i aranžer Siniša Leopold, producent, urednik je Zlatko Potočnik, a ravnatelj glazbene proizvodnje Hrvatske radiotelevizije Željko Mesar. Ovo je danas rođendanski koncert, a za rođendan se dobivaju i darovi. Gospođa Jasna Jakovljević, poslovna ravnateljica Hrvatskog narodnog kazališta.
ovoj prekrasnoj ugodnoj večeri najsrdačnije čestitamo Tamburaškom orkestru, a tim čestitkama se pridružuje i naš veliki umjetnik Ivan Lacković Kroata sa svojom slikom koju je posvetio večeras orkestru. Hrvatsko narodno kazalište u ovoj prilici daruje svoju srebrnu medalju povodom 100. obljetnice ovog kazališta. Izvolite. I gospodin Pero Gotovac, predsjednik Hrvatskog društva skladatelja. Da skratimo, ja bih molio da pročita tekst. Hrvatsko društvo skladatelja prigodom obilježavanja 60. obljetnice osnutka i djelovanja Tamburaškog orkestra HRT-a nagrađuje posebnom poveljom Tamburaški orkestar Hrvatske radiotelevizije. Gajeći brižno posebnost zvuka te razvijajući izvedbenu vještinu skupnog muziciranja, ovo je glazbeno tijelo ujedno promicalo stvaralaštvo domaćih autora. Specifičnost njihovog djelovanja značajan je doprinos hrvatskoj glazbenoj kulturi. Istim povodom nagrađuje se Siniša Leopold, skladatelj i dirigent. Nastavljajući tradiciju uglednih prethodnika, svojim stručnim djelovanjem doveo je ovo glazbeno tijelo do visoke profesionalne razine. Hvala Anja. Mislim da je premalo rečeno, ne bi sve stalo na ovako mali prostor jedne diplome. Večeras su dokazali mnogo više. Hvala. Poštovane dame i gospodo, svečani koncert u povodu 60. obljetnice djelovanja Tamburaškog orkestra Hrvatske radiotelevizije polako se bliži kraju. Čuli smo nove i poznate skladbe, prisjetili smo se dijela povijesti i vjerujem da je u vama zatitrala neka nota ili žica veselja i dobroga raspoloženja. Mnogi od nas gledali su film Sedmorica veličanstvenih, ali neki vjerojatno nisu čuli tamburašku izvedbu jedne teme iz ovoga filma. Uz glazbu iz filma Sedmorica veličanstvenih predstavljam našu trinaestoricu veličanstvenih. Članove Tamburaškog orkestra Hrvatske radiotelevizije. To su Tihomir Zlatić, Igor Tinodi, Marijan Jakopec, Ranko Purić, Ivan Potočnik, Roman Gross, Bruno Vučanjk, Krsto Lalić, Natko Gaberc, Vjekoslav Kleščić, Mario Fistrić, Miroslav Regović, Dubravko Češnjak,
i naravno šef dirigent maestro Siniša Leopold. Evo, zahvaljujemo svima na ovako srdačnom prijemu, na potpori, na suradnji. Hvala svima koji su na bilo koji način sudjelovali u večerašnjoj priredbi. Lijepo vas pozdravljam iz Hrvatskog narodnog kazališta u Zagrebu i doviđenja do sljedećeg rođendana.